Povodom Dana Europe i Europskog tjedna u Dubrovniku je održana konferencija EU projekti u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, na kojoj je istaknuto kako je županija samo u posljednje dvije godine ugovorila gotovo 4,5 milijarde kuna, te tako dokazala da je od samog početka prepoznala važnost fondova Europske unije. Nama je posebno stalo da, nakon što je naša razvojna agencija ovladala tim postupkom korištenja fondova, da to sad uspješno rade sve više i više i gradovi i općine, njihove razvojne agencije, tako da se evo to znanje se na neki način proširilo i rezultat je sigurno i zbog toga ovako dobar kao što smo čuli. Rezultate možemo zahvaliti i činjenici da se u našoj županiji trenutno provode dva najveća infrastrukturna projekta u Hrvatskoj, Pelješki most i zračna Luka Dubrovnik. No, usprkos tome, zahvaljujući radu županijskih institucija, jedinica lokalne samouprave na prostoru Dubrovačko-neretvanske županije, a i brojnim poduzetnicima, ukupan iznos od gotovo 4,5 milijarde kuna koliko se ulaže iz europskih fondova u ovoj županiji, ogroman je poticaj razvoju ove županije s jedne strane, a s druge strane taj iznos po glavi stanovnika, s obzirom da je Dubrovačko-neretvanska županija ipak županija sa tek 120 tisuća stanovnika, je daleko, daleko ispred drugih županija. Svjedok tome je i grad Korčula. Sada je trenutačno u provedbi preko 30 milijuna kuna projekata koji su financirani i europskim sredstvima. U njihovoj pripremi pomogla je i Dunea. Za neke jedinice lokalne samouprave jednostavno smo im produžena ruka, pomažemo, pripremamo dokumentaciju, a nastavno to radimo i pripremu novih projekata. Tu su 3-4 velika projekta koja su vrijedna 300-400 milijuna kuna. Neke od njih najavio je župan Dobroslavić, te je tako spomenuo daljnje cestovno povezivanje brzom cestom od Zračne luke do Dubrovnika, te dalje autocestom do čvora Metković, kao i Centar za gospodaranje otpadom u Lučinom Razdolju, višenamjenski kongresni centar u Dubrovniku, dnevnu bolnicu u Metkoviću, te projekte integriranih teritorijalnih ulaganja na području Dubrovnika i intervencijski plan za dolinu Neretve.